već sam prigovorio da je mračno. Znate zašto ne volim mrak? Što se u mraku ne vide lica, a kad ne vidiš lica, ne vidiš čovjeka. Ali želim dodati svemu onome što je rečeno svoju zahvalnost za sve što ste vi, ponajprije maturanti, učinili ove školske, nazovimo je izvanredne godine, vaše maturantske, što ste vi učinili. A onda ono što su učinili roditelji vaši, i kod kuće i u školi. A onda imamo učitelje, profesore i druge djelatnike na čelu s ravnateljem, a ne smijem zaboraviti još jednoga. S vama je cijelo vrijeme bio onaj koji vas je smislio, koji vas je pozvao u život, koji računa s vama, koji vam je pružio ruku povjerenja i rekao vam da vi niste bilo tko, nego da ste vi njegovi prijatelji. Vi niste, znači, otok. Ovaj performans koji ste izveli zapravo ima jednu silnu, mučnu težinu, da čovjek može postati biće zatvoreno i da ga drugi zatvore, ne fizički, nego iznutra, duhovno. Ja se radujem zajedno s vama što vi niste bili 4 godine u nekom zatvorenom prostoru, i to duhovno zatvorenom prostoru, nego su svi koji su s vama bili nastojali slagati određeni mozaik vašega života, tumačiti vam da vi pripadate ne samo sebi, nego da vi pripadate širini, dubini, visini, da vi pripadate smislu. Pa su vas cijelo vrijeme otvarali za beskraj, za neizmjerno. Vi ne odlazite, nego vi ostajete baš kao takvi, ne u našem pamćenju, nego u Božjem pamćenju koji vas je i ove godine pratio na vašem putu iz one svoje beskrajnosti i neizmjernosti koje vi pripadate. Radujem se novim susretima s vama, a siguran sam da će ih biti. Ako ne drugačije, susreti s vama ostaće trajni u našoj molitvi, dakle duhovnoj povezanosti, ali u našem zanimanju, kako ste, gdje ste, jeste li se možda negdje izgubili na putovima duha, duhovnosti, ili ste negdje osamili. I u najtežim trenucima vašeg života sjetite se kome vi pripadate, čiji ste vi, i ne bojte se. Tko god je iz te svijesti gradio svoj život, taj nikada nije bio beznadan, bezciljan čovjek. Uvijek se s Bogom pobjeđuje. Vi ste ove godine, kao naši maturanti, svojevrsni pobjednici, 10. generacija naše gimnazije. Ali valja još kročiti zajedno, prateći jedni druge i podupirući jedni druge, da dospijemo do onih ciljeva o kojima je govorio tako vrlo lijepim i biranim riječima vaš ravnatelj. Neka vas Bog blagoslovi i neka svatko od vas ponese u srcu ono najljepše što može. Međusobnu vašu školsku, prijateljsku blizinu, ali još više neka svatko od vas u srcu ponese onu blizinu Božju za koju vas je ova škola otvarala. Neka vam je sretno i blagoslovljeno. Bog bio s vama.